Poštovani gledalci, izvinjavamo se zbog kratkog prekida programa, nastavljamo sa informacijama. Preporuke koje je Evropska komisija uputila našoj zemlji, vlada će ispuniti do septembra naredne godine, a reforma pravosuđa i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala predstavljaju prioritet, saopštila je ministarka za evropske integracije Gordana Đurović na okruglom stolu na temu vladavina prava, nezavisno sudstvo i harmonizacija sa praksom Evropske unije. Ministarka za evropske integracije Gordana Đurović kazala je da su jačanje vladavine prava i državne administracije i slobode izražavanja i mediji dati kroz 7 preporuka Evropske komisije da bi se specijalno analizirali jer su prepoznati kao posebno važni za sve države regiona. Ona je kazala da je sve preporuke Crna Gora pretvorila u 7 malih akcionih planova koje bi trebalo da ispuni do septembra. Napravili smo novu nacionalnu komisiju, napravili smo nove strateške dokumente. Idemo u susret analizi izvještaja sad u decembru Evropske komisije, a u januaru da pravimo prvi izvještaj. Ako hoćemo da dobijemo pozitivnih 7 preporuka Evropske komisije polovinom oktobra u našem paketu 2011. Ja mislim da nam je deadline 1. septembar. Đurović je napomenula da prioritet ostaju reforma pravosuđa i borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Radomir Prelević iz Akcije za ljudska prava kazao je da sudski savjet ne isključuje politički uticaj na izbor sudija, već pokušava da ga, kako kaže advokat, balansira neuspješno. On je naveo da sastav sudskog savjeta ne obezbjeđuje nezavisnost od izvršne vlasti, što je suprotno međunarodnim preporukama. Od 10 članova sudskog savjeta sudije biraju svega 4. Politički izabran predsjednik Vrhovnog suda, koji je i predsjednik savjeta po službenoj dužnosti, zatim 3 političara u savjetu, to su ministar i 2 poslanika, i 2 pravnika po izboru predsjednika države, koji mogu biti i politički angažovani, čine da savjet ne djeluje kao depolitizovano, nezavisno i nepristrasno tijelo sa kapacitetom da zaštiti sudije od političkog uticaja. Vuk Maraš iz Mansa kazao je da ako želimo da uđemo u Evropsku uniju, moramo podhitno imati nezavisno, stručno i profesionalno pravosuđe i nekoga ko će zbog takvog pravosuđa, kako ističe Maraš, konačno završiti u zatvoru zbog krivičnog dijela korupcije na najvišim nivoima. Nije evropska praksa da se fingira statistika. Nije evropska praksa da se mjere tajnog nadzora koriste za uciju. Nije evropska praksa da nestručne sudije rade svoj posao i da na to niko ne obraća pažnju i na kraju nije evropska praksa da jedna osoba u cjelokupnom sudstvu o svemu odlučuje. Zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Clive Rumbold, kazao je da Crna Gora naročito treba da poboljša evidenciju i rezultate koji se odnose na organizovani kriminal, ojača istražne kapacitete i koordinaciju organa za sprovođenje zakona. On smatra da bi trebalo poboljšati internu kontrolu unutar državnih organa i nadzor javnih nabavki.